Gosti su spremni i prva od njih se zove Dijana Janjetović, dolazi nam iz gradske uprave iz odjeljenja za komunalno stambene poslove, a sad ćemo prvo pozdraviti i vidjeti razlog njenog dolaska. Dobar dan. Dobar dan. Evo ja kažem dobar dan, vjerojatno i vama već uveliko. Pa uveliko je dan, počeli smo rano, tako da možemo krenuti sa dobar dan. I uskoro vas očekuje početak manifestacije o kojoj danas pričamo. Jeste, jeste. Evo ja ću onako ukratko za početak da upoznam i građane šta se to zapravo dešava u gradu i šta je to zapravo Evropska sedmica mobilnosti. Znači, 2002. godine Generalna direkcija za životnu sredinu Evropske komisije prvi put je pokrenula kampanju Evropska sedmica mobilnosti, koja traje u periodu od 16. do 22. septembra i završava obilježavanjem Dana bez automobila, što se kod nas već unazad nekoliko godina održava 22. septembra, da, tradicionalno naš program. Znači, nismo li znali da je to dio te sedmice? Jeste, jeste. Samo što je to kao završnica i to onako bude uglavnom kao najudarnija priča. Što se tiče cjelokupne sedmice, Evropske sedmice mobilnosti, ona se obilježava u više od 2.500 gradova širom Evrope. Također imamo i mnoge gradove iz svijeta, što bi se reklo, van Evrope. Ono što mogu da kažem da se u okviru te sedmice promovišu se, da kažemo, neki drugi zdravi vidovi kretanja u smislu da bismo zaštitili našu životnu sredinu, da bismo gradove optimizovali, da bismo napravili, što se kaže, pametne, održive gradove. Dakle, tu se rade promocije kroz razne aktivnosti upravo nemotorizovanih vidova kretanja, pješačenje, biciklizam, također javni prevoz, razni drugi inteligentni, da kažem, transportni rješenji koji su, ajde da kažem, u Evropi već u poodmaklom. Kao što je kod nas, recimo, tramvaj, ili tako? Od prilike. Tako da smo mi ove godine odlučili ipak da i grad Gradiška da se priključi toj, jel te, kampanje, obilježavanju kampanje, da to bude cijela sedmica, obzirom da i mi imamo što da pokažemo i čime da se pohvalimo, kako ja to volim reći, malim koracima ka velikim uspjesima. Bravo. Tako da će u našem gradu već je to krenula ta sedmica, obilježavanje je krenulo od 16. septembra. Zaboravila sam samo da naglasim, obzirom da grad, kako je došlo do tog svega, obzirom da grad ima izrađenu stratešku dokumentaciju plana održive urbane mobilnosti, smart mobility plana, gdje su nam date direktne smjernice u kojem smjeru treba da idemo, kako da se razvijamo, šta da radimo. To se naravno radi na osnovu presjeka stanja saobraćaja na cijelom području grada. I sad da bismo mi pokazali tu našu opredjeljenost i odlučnost kako želimo da se razvijamo i šta ćemo da radimo, tako smo napravili taj iskorak i ove godine odlučili da obilježimo cijelu sedmicu i da promovišemo i mikro neke, da kažemo, možda za nekoga sitne aktivnosti, ali za nas baš i nisu sitne obzirom da se radi prvi put u gradu. Vjerovatno ste primijetili da je već od 16. da je krenulo dole na displej ispred kulturnog centra kratki film kao promocija biciklizma uz te neke porukice u smislu da motivišemo građane od najmlađih do najstarijih da je sasvim u redu i zdravo da se vozi bicikl i da je možda bicikl u današnje vrijeme, pogotovo u još većim i još razvijenim gradovima, bolje rješenje nego da idemo automobilom ono od vrata do vrata. Svi smo svjesni i zagušenja u saobraćaju i gužvi i problema s parkingom i slično. Isto važi i za pješačenje, naravno tamo gdje postoje razvijeni drugi vidovi, to je još dodatni plus. Tako da, da kažemo, taj naš kratki film, ta neka poruka motivacije građanima, a opet da ne zagađujemo naš grad dijeleći koje kakve materijale u smislu štampanog materijala i slično, nego eto, da to bude onako malo evropski. Zatim, u saradnji sa vrtićima na području grada Gradiška smo dogovorili kreativni kutak djeca u saobraćaju. Radi se sa najstarijom vrtićkom grupom, obzirom da su to već djeca koja sljedeće godine kreću u školu i tekako da će biti uključeni u saobraćaj. Mada su naši mališani već sve znaju i kako se ponašati kao pješaci i biciklisti. Yes. Oni su već upoznati. Ima na YouTube-u sve. Naravno, naravno. Pa stvarno postoje razni materijali i sadržaj, stvarno edukativni, a opet kroz igru neku, da se to djeci što više dočara. Isto tako radimo i mi u vidu crteža, priče. Malo ja njih ispitujem kao da oni mene nauče šta ćemo i kako ćemo. Kako ja da se kao ponašam kao pješak ili biciklista. Danas, evo za
naš ovaj čuveni utorak. Imamo predviđenu, onako da kažem, mimo dana bez automobila, sadržajniju manifestaciju gdje će se raditi kreativni kutak na platou ispred kulturnog centra, gdje će nam u goste doći grupa iz vrtića u Novoj Topoli, također iz Brestovčine, za njih je organizovan javni prijevoz. To počinje sad 10 ili 9, kad Djeca, sa njima kreće program već u 9:30, obzirom da oni ono imaju vrijeme kad se mogu kretati i slično, i taman da možemo da odradimo sa njima taj dio neki uvodni, da malo popričamo, da se družimo, i onda krećemo sa otvaranjem programa u 10:00. Također, danas nam iz Automoto saveza kolege dovoze poligon. Poligon je isto edukativnog karaktera, opet za djecu kao u saobraćaju, ono kako da se ponašaju u raskrsnicama, tu su biciklići, tu su semafori, doduše poligon je novi, tako da ćemo da vidimo zapravo kakva je promjena u odnosu na stari. Također bit će prezentovani bicikli, ajde kako obični, tako i električni. Šta zapravo znači električni bicikl? Da li se on vozi ili je to, kako često nas pitaju, kao jel, ja ne moram ništa da radim, ali tu ćemo da imamo i stručnu pomoć od našeg sugrađanina Slavoljuba Bjelajca, gdje će on nam objasniti malo više o tim stvarima. Onda je predviđeno da grupa učesnika ispred gradske uprave, naravno mogu se i građani pridružiti, da krenemo u promociju biciklizma tako što ćemo mi krenuti u vožnju. Ruta je planirana nekih 30 km. Dakle, u jednom pravcu ili... Pa, ne, to ćemo da kao da obiđemo grad, da idemo naše područje, da zahvatimo i grad, i prigrad, i ruralni dio. Da. Pauzu ćemo napraviti u Lamincima, gdje ćemo imati obraćanje doktorice Matić Gordane, da nam sa medicinske strane, da opet približimo, mada svaki čovjek je danas svjestan šta znači i sama fizička aktivnost, bilo pješačenje, bilo biciklizam. Opet, drugačije je to kad nam neko iz reda medicine kaže šta je, kako je, šta trebamo, zašto je to dobro i slično. I u principu vraćamo se u grad, tako da pokrićemo kao cijeli taj naš neki prostor. Mislim, ne možemo mi sve pokazati u jednoj vožnji, ali opet napominjem, malim koracima ka velikim uspjesima. Pa znači, onda je mala korekcija. Jeste urbana mobilnost, ali pošto vozite po selima, onda je urbano-ruralna mobilnost. Pa da, ali ajde, to su oni obzirili sve kao urbanoj mobilnosti, da kažem, a opet da pokrijemo cijelo naše područje. Znači, to je prilike ruta slična onoj biciklijadi koji je Challenge radio. Slično, da, slično nešto. Ako idete na Lamince, onda da. Da, da. Ali koliko će vremena to trajati sve da se... Pa znate kako? Ono ko bi se priključio, nije kasno ni sada, jel? Nije kasno, naravno, da nam se mogu i usput priključiti, samo je potrebno da čisto da nam se da neki signal ili znak, jer naravno, kao opet kažem, imat ćemo tu i tehničku podršku od lica koje se bave profesionalno s te strane. Čisto, eto, što kaže, da imamo vođu puta i slično. Nije problem, mogu se priključiti. Predviđeno je 20 do 11 polazak ispred platoa i otprilike, što kaže, to sad zavisi od tempa, kako će brzine vožnje i slično, koliko ćemo se zadržati na pauzi, jer što kaže, nećemo da mučimo nikoga. Računam neka 3 sata, možda 3,5 sata, ali trebali bismo obići. Još bolje ako uspijemo za manje vremena, ali na kraju krajeva, što kaže, dan, mislim, sedmica je mobilnost, bicikla, jeste. Sve nam ide u prilog. Nekao za biciklijadu koju smo pogorili do 2 mjeseca vozeći se. Da, evo, se mnogo sve ljepše. Nam ide u prilog. Odlično, došli, drago. Tako da, to je ukratko, eto, da kažem. I završit će se sedmica sa našim normalno programom dan, obilježavanja dana bez automobila, bogat sadržaj kao i ranije. Ove godine i malo bogatiji, ali dobro, to ćemo da vidimo sve. Hvala mnogo što ste prenijeli našim gledaocima i sugrađanima ove korisne informacije.